koliko ima grijeha počinjenih među 4 zida. Kada si dozvolio sebi da ti Allah bude najnebitniji, sklonio se od svih drugih, niko da ne vidi, niko da ne čuje dok činiš taj grijeh. A Allah, Sauban radijallahu ta'ala prenosi hadis u kojem kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, zasigurno znam ljude iz moga ummeta koji će doći na sudnji dan sa dobrim dijelima ogromnim poput brda Tihame, to su lanci brda. Ali će ih Allah pretvoriti u prah i pepeo. Pa kaže Sauban, ko su oni, Allahov poslaniče? Džellihim lena, detaljno nam reci ko su oni, upoznaj nas s njima, da ne bismo mi bili od njih. Pa kažu, to su ljudi koji klanjaju kao i vi, koji poste kao i vi, izgledaju kao i vi, ali noću kada se osame prelaze preko Allahovih granica. Allah im najnebitniji. Šta će se desiti s njihovim ogromnim dobrim dijelima? U prah i pepeo. Biće razasuta. Koliko takvih grijeha ima kod nas? Obračunavajmo se. Podvucimo 10 crta i recimo sutra hoću da budem bolji. Hoću da budem bolji sutra. Hoću da sutra učinim više dobrih dijela.